I u nastavku ćemo o turizmu. Mnoga mjesta iz Crne Gore još uvijek su skrivena od šire javnosti, ali jedan dragulj počeo je da zavređuje sve veću pažnju. Da ga što bolje predstave, od 2018. godine su se trudili iz Centra za zaštitu i proučavanje ptica i Gorske službe spašavanja. Da vidimo čime to mi možemo da se pohvalimo i ponosimo. Ako ste mislili da su ovi živopisni predjeli nadaleko poznatih Alpa, prevarili ste se. U pitanju su naše prokletije. Ovaj promotivni video urađen je u okviru prekograničnog projekta Razvoj ekoturizma na Balkanskim Alpima. Ideja na samom početku projekta je bila da promovišemo prokletije i među stranim turistima, tako da i na 2019. godine kad smo ga implementirali imali smo i blogere iz Francuske i na nekim drugim portalima, međutim kako je sve krenulo sa koronom nekako smo se više fokusirali na domaće turiste. Nažalost, većina građana Crne Gore nikada nije bila na prokletijama. Naša misija je da to promijenimo. U tome nam projekat Razvoj ekoturizma na Balkanskim Alpima značajno doprinosi. U okviru projekta je, između ostalog, urađen interaktivni displej koji je postavljen u Gusinju, a data je i preporuka turistima kako da provedu vrijeme na prokletijama. Mi smo napravili program bukvalno šta turista može da radi, kako da provede jedan dan na prokletijama, 4 ili 7 dana, s tim što smo ove pakete kreirali kao prekograničnu ponudu, tako da određen broj dana se provodi u Crnoj Gori, drugi deo dana u Crnoj Gori i na Kosovu. Da prokletije valja posjetiti, dovoljno je čuti sljedeće. Na prostoru prokletija nalaze se 3 najvisokša vrha Crne Gore. To su Zlakolata, Dobrokolata i Maja Rosit. Kao i od 10 vrhova najviših u Crnoj Gori, po upravi za nekretnine njih 6 se nalazi na teritoriji opštine Gusinje, odnosno na prokletijama. Bogatstvo biodiverziteta prokletija je zaista nešto što nam omogućava da razvijamo ovakve vidove turizma. Naprimjer, na prokletijama je do sada zabeležena 161 vrsta ptica i možemo slobodno reći da su prokletije najverovatnije masiv sa najbogatijom ornitofaunom u Crnoj Gori. Nacionalni park prokletije je, ja mislim, jedan biser koji treba tek da se razvije. Znači, to ima neverovatne potencijale. Projekat Razvoj ekoturizma na Balkanskim Alpima, koji finansira Evropska unija, sprovode Centar za zaštitu i proučavanje ptica i Gorska služba spašavanja Crne Gore u saradnji sa 2 organizacije sa Kosova.